zemljane staze nastavlja s kampanjom za zabranu glifosata. Na internetskoj stranici udruge možete pronaći informacije o najnovijem izvješću naše krovne organizacije Pesticide Action Network Europe iz Brisela, kojim su analizirane površinske vode u 12 zemalja Europske unije kako bi se otkrilo sadrže li ostatke glifosata i njegovog metabolita, kiseline poznate pod nazivom AMPA. Jedna od tih zemalja bila je i Hrvatska. Uzorak je uzet iz rijeke Drave i od spomenutih 12 zemalja samo u jednoj nisu pronađeni ostaci glifosata ni AMPE, a to je Slovenija. Glifosat je prepoznat kao potencijalni karcinogen i to od strane Međunarodne organizacije za istraživanje raka, a brojne neovisne studije pokazuju i neurotoksični potencijal, genotoksičnost, negativan utjecaj na mikrofloru u crijevima kao i toksičnost za vodene organizme. U uzorku iz rijeke Drave nađeni su ostaci AMPE. Vezano za AMPU iznenađuje činjenica da Europska unija trenutačno AMPU ne smatra relevantnim metabolitom za vodu za piće, a granica od 0,1 mikrograma po litri vode za piće ne vrijedi u mnogim zemljama Europske unije. Na taj način dozvoljeno je sadržavanje visokih i potencijalno štetnih koncentracija AMPE u vodi. EFSA u svom nedavno objavljenom izvješću, poveznicu na izvješće možete pronaći na internetskoj stranici udruge Zemljane staze. Dakle, EFSA u tom izvješću jasno navodi da vezano na toksičnost metaboliti glifosata, AMPA i N-acetil-AMPA pokazuju sličan kvalitativni i kvantitativni toksikološki profil kao i glifosat. Nadalje, navode i da je AMPA u okolišu postojanija od glifosata. U propisima Europske unije za pitku vodu nedostaje ograničenje za metabolite glifosata, znači za AMPU, što znači da građani Europske unije nisu zaštićeni od izlaganja ovim kemikalijama. Još da spomenem da EFSA u svom izvješću o glifosatu savjetuje produljenje dozvole, unatoč činjenici da u istom izvješću navodi problem nedostajanja relevantnih podataka, znači podataka koji su nužni da bi se donijelo mišljenje o sigurnosti, odnosno opasnosti korištenja ove kemikalije. Uz to postoje i neodgovorena pitanja koja trebaju determinirati sigurnost, odnosno opasnost korištenja, dok u isto vrijeme EFSA prepoznaje neurotoksični potencijal glifosata i negativan utjecaj glifosata na mikrobiom, ali tu činjenicu ne smatra zabrinjavajućom. Ovakav postupak, ovakva odluka opravdava sumnje građana u ispravnost rada ove europske institucije čija je svrha upravo zaštita zdravlja građana. Građani Republike Hrvatske potpisali su peticiju za zabranu upotrebe glifosata, možete ju naći na stranici udruge. Peticiju smo dostavili relevantnim ministarstvima i stoga se nadamo da će Ministarstvo zdravstva, Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja poslušati želju građana te podržati zabranu upotrebe glifosata i glasati protiv produljenja dozvole za korištenje ovog pesticida jer postoji pregršt dokaza koji indiciraju razloge za zabrinutost.